U Sjedinjenim državama raste zabrinutost zbog situacije u Afganistanu i Iranu, pa je jedan odbor Američkog senata najavio da će uskoro održati pretres o situaciji u Afganistanu. Kolega Branko Mikašinović razgovarao o tome sa predsjednikom Instituta za verska pitanja i politiku Josephom Gribovskim. Zabrinutost Vašingtona povodom ratnih zbivanja u Afganistanu govori koliko o unutrašnjoj, toliko i o spoljnoj politici Sjedinjenih Država. Naime, demokrate koje kontrolišu i predstavnički dom i senat izabrane su 2006. a 2008. je izabran i demokratski predsjednik na osnovu političke platforme koja je obuhvatala i obećanje o okončanju rata. To se nije dogodilo, već se rat u Afganistanu intenzivirao, a Irak je daleko od toga da postane stabilan. U svetlu predstojećih kongresnih izbora, pitanje rata i mira postaje sve aktuelnije. Pored nastojenja da razvije svoj nuklearni program, Iran jača svoj regionalni uticaj, posebno u Afganistanu, Iraku i Siriji. Šta to nagoveštava? Iranski uticaj raste ne samo regionalno u Aziji, već i u Africi, što se odražava i u tešnjim odnosima između Irana i Eritreje, kojoj Iran šalje oružje, dok ta zemlja za uzvrat destabilizuje Somaliju i ugrožava Etiopiju. Iran u stvari profitira zbog nedostatka jasne politike Sjedinjenih Država i Evrope prema Teheranu. U svetlu sve izraženije mogućnosti da se Iran domogne nuklearnog oružja, sve češće se govori ne samo o tome kako da se to spreči, već i o tome kako se odnositi prema nuklearno naoružanom Iranu. Međutim, nuklearno naoružan Iran mogao bi da ugrozi egzistenciju Izraela, da još snažnije manipuliše iračkim političkim liderima i da na taj način postane direktna opasnost za naše saveznike u Persijskom zalivu, Bahrein, Saudijsku Arabiju ili Ujedinjene Arapske Emirate. Ukoliko Sjedinjene Države ne učine nešto da pomognu tim saveznicima u kontekstu strategije obuzdavanja, Iran će postati ne samo nuklearna, već i politička sila. S druge strane, Turska, koja ima teškoće da se učlani u Evropsku uniju, sada širi svoj uticaj na Balkanu i uspostavlja bliske veze sa Rusijom. U posljednje vrijeme neki komentatori govore da je Turska tajna svetska supersila. Ona ima sve veću političku, diplomatsku i ekonomsku moć. Politika Turske na Balkanu predstavlja mudar način postepenog približavanja Evropskoj uniji. Ankara je sve prisutnija u balkanskim državama koje su otvorene prema njoj, kao što su Bosna i Hercegovina, pa i Srbija i drugi. Novim odnosom prema tim zemljama Turska pokazuje Evropi da ona ekonomski i politički pomaže Balkanu, odnosno delu Evrope, tako da bi Brisel mogao da bude primoran da se osloni na Tursku, posebno u pogledu sprovođenja Dejtonskog sporazuma i stabilizacije regiona. Ukoliko Turska bude i dalje igrala ulogu obezbeđivača stabilnosti i ekonomskog prosperiteta, time će obezbediti sebi mogućnost bržeg učlanjivanja u Evropsku uniju.